Na današnjoj sednici opštinskog veća usvojen je izveštaj o radu opštinske uprave Raška. U izveštaju se između ostalog navodi da je opštinska uprava radila u skladu sa zakonom. O tome svedoče izveštaj republičkih inspekcijskih organa. Sve one uočene manje nepravilnosti rešavane su u hodu. Tokom ove godine radiće se na poboljšanju efikasnosti i ažurnosti svih službi u okviru opštinske uprave Raška, a velika pažnja biće posvećena i radu mesnih kancelarija. Planirano je i da do sredine ove godine bude obezbeđen unos matičnih podataka u jedinstven sistem, u jedinstvenu bazu i da se na taj način ubrza i olakša izdavanje svih neophodnih dokumenata. Danas je na sednici opštinskog veća usvojen izveštaj o poslovanju javnog preduzeća Stan. Kako se navodi u njihovom izveštaju, ugovore o održavanju zgrada zaključilo je 38 skupština stanara. Kako na teritoriji naše opštine postoji 150 zgrada, odnosno 1560 stanova, to znači da je tek 40% vlasnika u ovom organizovanom sistemu održavanja. Naknada za održavanje zgrada koja je inkasirana iznosi nešto više od 2 miliona dinara i u javnom preduzeću Stan kažu da je ta naplata poboljšana, a to obrazlažu i time da je protiv onih koji neredovno izmiruju svoje obaveze pokrenut i sudski postupak. Za investiciono održavanje u prošloj godini izdvojeno je oko 4 miliona dinara i to za poslovne zgrade. Kao što znate, rekonstruisana je fasada zgrade opštinske uprave, bioskop u Baljevcu takođe. Preduzeće Stan ima 12 lokala u svom vlasništvu kojim gazduje. Zapravo 9 lokala je bilo u zakupu, 3 nisu pronašla svoje zakupce. Tu je i određeni broj lokala na kopalniku kao i parking prostor. Na ime zakupnine naplaćeno je 4,5 miliona dinara. U javnom preduzeću Stan ističuje takođe da se radi i projekat za izgradnju zgrade za socijalno stanovanje. Na sednici opštinskog veća usvojen je izveštaj o radu u prošloj godini Centra za kulturu Gradac. U njihovom izveštaju se navodi da biblioteke u Raški, Baljevcu i Ošaničkoj banji raspolažu fondom koji ima više od 60.000 knjiga. Prošle godine knjižni fond obogaćen sa 1700 novih naslova. Tokom protekle godine u Galeriji Centra za kulturu organizovane 18 izložbi. Priređeno je i objavljeno 5 zbirki pesama. Centar za kulturu je u saradnji sa Crkvenom opštinom Raška prošle godine započeo seriju tribina pod nazivom U traganju za smislu. A u saradnji sa Mobil 3D Cinema organizovane su i projekcije, filmske projekcije u Raški, Baljevcu i Ošaničkoj banji, prikazane ukupno 18 različitih filmskih naslova. Imali smo priliku da vidimo i nekoliko pozorišnih predstava, nekoliko koncerata. Centar za kulturu Gradac je prošle godine organizovao i značajne kulturne manifestacije. To su smotra recitatora, Dani kraljice Jelene, likovna kolonija Akademija Jelena Anžujska, Raške duhovne svečanosti i muzički festival Dan zauvek. Što se tiče tih nekih investicionih ulaganja, Centra za kulturu Gradac u 2014. godini jedno od najznačajnijih bilo je ulaganje u rekonstrukciju Doma kulture u Raški. Na današnjoj sednici veće izveštaj o radu u prošloj godini Turističko-sportske organizacije Raška. Neki najznačajniji detalji iz tog izveštaja upućuju na to da je Turističko-sportska organizacija izgradila Turističko-informativni centar na Kopalniku koji, nažalost, zbog vremenskih uslova nije završen, ali čim to vremenske prilike dozvole, nastavit će se neki sitniji radovi i taj Turističko-informativni centar će početi da radi. Poboljšana je web prezentacija. Turističko-sportska organizacija učestvovala je na sajmovima turizma u Beogradu i Novom Sadu, kao i na izložbi turističkih publikacija u Kruševcu, gde je nagrađena u kategoriji audio-vizualne publikacije za rad pod naslovom 9 vekova Stefana Nemanje. Objavljeno je i nekoliko brošura. Turistička organizacija bila je organizator ili suorganizator brojnih manifestacija na teritoriji naše opštine. Opštinsko veće je danas na sednici donelo i odluku da se konkuriše kod Evropskog progresa za izradu planova detaljne regulacije za industrijske zone u Raški. To su konkretno zone u Đurovićima i zona u Vlasovu i industrijske zone u Baljevcu. Kao što sam rekla, znači radit će se planovi detaljne regulacije.